Dobro večer, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prvi holistički rehabilitacioni centar u Srbiji otvoren je danas u Staroj Pazovi u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Centar Oslonac je deo projekta razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite namenjenih ranjivim grupama u Staroj Pazovi. Holistički rehabilitacioni centar kao jedinstveni centar u Srbiji obuhvata kombinaciju različitih tipova terapija namenjenih osobama sa invaliditetom kako bi prevazišle fizičke i sociološke barijere unutar svoje zajednice kroz holistički pristup pojedincu i njegovom okruženju u oblasti zdravstva, obrazovanja, razvoja veština i osnaživanja socijalne inkluzije. Rezultat je saradnja opštine Stara Pazova i delegacije Evropske unije u Srbiji, a projekat je u jednom delu podržao i Pokrajinski sekretarijat za finansije. Ukupna vrednost investicije za izgradnju objekta i pomenutu namenu iznosi 232.812,88 evra, od čega je delegacija EU finansirala 85%, a lokalna samouprava 15%. Kako je istakao predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, ovaj centar je veoma značajan jer će doprineti razvoju zajednice i socijalnoj inkluziji najugroženijih grupa. Centar Oslonac će omogućiti nekoliko vrsta pomoći, psihološku i medicinsku pomoć i fizioterapiju, što, kako je istakla direktorka škole Anton Skala Tanja Todorović, nije obuhvaćeno primarnom zdravstvenom zaštitom. Trenutni kapacitet centra je za oko 30 dece i mladih sa različitim razvojnim poteškoćama sa tendencijom povećanja broja korisnika. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova usvojili su danas svih 15 tačaka dnevnog reda. Najviše rasprave su izazvale prve dve tačke koje su se odnosile na uređenje centralnog dela Stare Pazove i zapadnog dela bloka 25 Nove Pazove. Darko Isailović, direktor urbanizma, je rekao da se radi na stvaranju uslova za izgradnju, a predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović objasnio da se postojećim planom u Novoj Pazovi reguliše izgradnja onog što je moguće, a u šta spada između ostalog izgradnja sportske hale. Za direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija imenovan je Miloš Grković. Za direktora urbanizma Darko Isailović, a opštinsku stambenu agenciju će u narednom četvorogodišnjem periodu voditi Saša Milićević. Imenovani su novi članovi školskih odbora, predstavnici roditelja, a za govornicom su se čula i odbornička pitanja koja su se najviše odnosila na komunalno uređenje naselja. Državna sekretarka u Ministarstvu financija Jelena Stojović navodi da bi Srbija u novembru od Evropske komisije mogla da dobije zeleno svetlo za korišćenje predpristupne pomoći iz programa IPART za poljoprivredu. Jelena Stojović je na zasedanju Odbora za praćenje primene predpristupnog programa za razvoj sela od 2014. do 2020. navela da će do sredine oktobra biti podneta dokumentacija za korišćenje pomoći iz programa IPART. Navodi da bi novac poljoprivrednicima bio dostupan krajem ove ili početkom iduće godine. Rok za dostavljanje ponuda zainteresovanih za kupovinu zemunske fabrike lekova Galenika istekao je u ponedeljak, a Beogradska štampa piše da su stigle ponude dve kompanije. Prema navodima Politike, jedna od te dve firme je švajcarski Amikus, koji se ranije jedini javno izjašnjavao da će to učiniti. Tenderska komisija će u sredu proveriti da li potencijalni investitori ispunjavaju uslove iz tendera. Jedan od zahteva je da je godišnji promet ponuđača najmanje 300 miliona evra, piše taj list. Mesna zajednica Nova Pazova dodelila je sinoć zahvalnice Dani doseljenika, čime je završena ovogodišnja istoimena manifestacija koju rukovodstvo ove mesne zajednice organizuje u znak sećanja na pretke koji su posle Drugog svjetskog rata započeli novi život u Novoj Pazovi. Za izuzetan doprinos razvoju Nove Pazove zahvalnica Dani doseljenika pripala je predsjedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću za dostignuća od velikog društvenog, kulturnog i sportskog značaja i doprinos afirmaciji mesta. Mesna zajednica Nova Pazova uručila je zahvalnice brojnim organizacijama i pojedincima.
Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala turnira u Pekingu, pošto je u prvom kolu pobedio Španca Fernanda Verdasca u tri seta 6-1, 3-6 i 6-3. Lajović je do trećeg trijumfa u četvrtom duelu sa Verdascom došao posle sat i 26 minuta igre. Srpski teniser će se sutra u osmini finala sastati sa Belgijancem Stevom Darcisom, koji je ranije sa 6-0 i 6-4 pobedio Španca Pabla Carreña Bustu. I sutra nas očekuje prijetno jesenje vreme sa jutarnjom temperaturom oko 14, a najvišom dnevnom oko 21 stepena. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.